Veliki petak je dan stradanja i smrti Gospoda Isusa Hrista. Dan je posvećen upravo tim događajima kada je Gospod Isus Hristo stradao. Njega su osudili jevrejski sveštenici, jevrejske glavešine, zato što je po njima hulio na Boga, zato što se izjednačio sa Bogom. I predali su ga rimskom namjesniku Pontiju Pilatu. On u početku je pokušavao da ga oslobodi, ali pod pritiskom upravo tih jevrejskih vođa, on je njega osudio na smrt i to raspeće. Tako da je Gospod Isus Hristos bio mučen na različite načine. On je bio šiban, vojnici su opleli venac od trnja, stavili mu na glavu, rugali su mu se govoreći zdravo care judejski, nosio je krst do mesta gde je i bio razapet, to mesto se zove Golgota na jevrejskom lobanja. A bio je razapet sa još dva razbojnika, jedan je bio sa leve, jedan sa desne strane, na krstu su napisali natpis Isus Nazarećanin, car judejski. I Hristos je negde oko podneva bio i razapet na krstu, pišu u Jovanovom evanđelju koje smo čitali danas, oko šestoga sata, oko šestoga časa, do devetoga časa bi, kaže, tama po svoj zemlji. To bi trebalo da bude neko vreme oko podneva, zato što su oni računali vreme od izlaska sunca, znači 6 sati od izlaska sunca, negde oko podneva je bio razapet, a oko 15 časova posle podne je umro na krstu. I upravo tada, na Veliki petak, u svim hramovima, pravoslavnim hramovima, obeležava se upravo taj trenutak njegove smrti na krstu, kada se služi večernja služba i kada se iznosi plaštanica i stavlja na Hristov grob. Plaštanica u stvari predstavlja, izobražava Hristovo telo, odnosno polaganje Hrista u grob. I tada vernici prilaze, selivaju plaštanicu i kod nas postoji jedan lep običaj da ne samo što se celiva plaštanica, nego se i ulazi u Hristov grob, odnosno provlači se, ili kako kažu piroćanci, proviramo se kroz Hristov grob. A to je jedna simbolika vrlo jasna. U nedelju rano ujutru, kada su učenici Hristovi došli na njegov grob, oni su ušli u grob, nisu našli njegovo telo jer je on vaskrsao. Tako i mi, verni, kada dolazimo u crkvu na Veliki petak, mi već tada simbolišemo u stvari njegove učenike, odnosno simbolišemo vaskrsenje Hristovo, ulazimo u Hristov grob i svedoci smo upravo tog njegovog vaskrsenja. Kako nas bogosluženje čekaju u Pazarskoj crkvi za nedelju? Danas smo služili na Veliki petak carske časove, zato što se na Veliki petak nikada ne služi sveta liturgija, a u poslednjem podnevnim časovima večernje se iznosi na plaštanice, večera se služi denije, statije, 50 časova, a sutra rano ujutru sveta liturgija na Veliku subotu u 8 sati. U nedelju rano ujutru u 6 časova počine ophod oko hrama, jutarnja i sveta liturgija, upravo zbog toga što je rano ujutru Gospod Isus Hristos vaskrsao, pa onda nešto i ranije počinje bogosluženje.